Po novom zakonu o stečaju, Narodna banka od kraja marta do kada joj se predaju završni računi dostavljaće jednomesečno privrednim sudovima podatke o preduzećima čiji su računi duže od 3 godine u blokadi. Sud tada pokreće postupak automatskog stečaja. Prezadužena preduzeća dobijaju rok od 60 dana da njihovi rukovodioci, poverioci ili radnici pokrenu stečaj. Istovremeno dužnik sudu može da dostavi plan unapred pripremljene reorganizacije. Ukoliko ove troškove ne predujmi niko, mi ćemo otvoriti stečaj i zaključiti sa obrazloženjem da nema pravnog interesa za sprovođenje postupka stečaja i eventualna imovina se prenosi državi. Samim tim je preduzeće zatvoreno, odnosno briše se iz Agencije za privredne registre. Suština novog zakona o stečaju je oporavak preduzeća. Sa novim zakonom, koji je taj postupak značajno pojednostavio, skratio i pojeftinio, i naše preduzeća dobijaju takvu mogućnost. Svako peto preduzeće u Srbiji, njih 22.000, u ovom trenutku ima blokirane račune. Takva preduzeća povlače lanac nelikvidnosti, jer ni njihovi poverioci ne mogu da plaćaju svoje obaveze. Tražimo, neće se to regulisati ovim zakonom, ali ako je neko stvarno doveo firmu u stečaj, doveo svoju firmu u stečaj, on mora da ima neku sankciju da ne može da otvori firmu novu. I ne može se desiti da u registru otvara drugu, treću, četvrtu firmu, a dvije, tri hoćeru u stečaj, ili ako je to njih hoćeru u stečaj, znači da je neke poverioce sahranio. U privrednim sudovima počinje da se primenjuje izbor stečajnih upravnika metodom slučajnog odabira na osnovu zakona o stečaju. Metod slučajnog odabira sudija obavlja se po programu za automatsko vođenje predmeta, a određivanje upravnika slučajnom metodom dovešće do ravnomernijeg određivanja za rad na predmetima. Ovakvim načinom rada planira se stvaranje uslova za efikasnije postupanje u predmetima iz stečajne materije, kao i za efikasni rad privrednih sudova.